nikoje na za izbjeglice Antonio Guterres. The aim of this leaders meeting is to enhance cooperation, consultation and operational action in tackling the refugee crisis and in particular. Cilj sastanka čelnih ljudi zemalja kroz koje prolaze izbjeglice na putu od Grčke do Njemačke, objavio je glasnogovornik Europske komisije Margaritas Šinas, pojačati je suradnju, konsultacije i operativne akcije u suočavanju s krizom, pri čemu osobito odgovaramo na hitnost situacije u kojoj su se našle zemlje na migracijskoj ruti duž Zapadnog Balkana. Faced by the countries along the Western Balkans migratory route. The past weeks have continued to show that there can be no national solution to the problem. Proteklih nekoliko tjedana jasno se pokazalo kako ne može biti nacionalnih rješenja problema i zemlje ne mogu